Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu na nebrojenim blagodatima koje nam je podario, a posebno mu zahvaljujemo na blagodati imana, na blagodati Mubarek mjeseca Ramazana i neka je Allahu blagoslovi mir na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i na sve one koji ih u dobru slijede do sudnjega dana. Draga braći i cijenjene sestre, Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže: "Lis-sa'imi farhatan", postač ima dvije radosti. Jedna radost je kada se iftari, a druga radost je kada susretne svoga gospodara, obradovat će se ogromnoj nagradi koju je pripremio postačima za post, jer je uzvišeni Allah kazao: "Wa sawmu li wa ana ajzi bihi", post je moj i ja za njega nagrađujem. Draga braći i cijenjene sestre, večeras u ovako velikom broju dijelili smo skupa radost iftara, radost susreta sa hranom i molim Allaha uzvišenog da nas učini i od onih drugih sretnika koji će u džennet biti uvedeni na vrata Rejjan, koja su rezervisana za postače, i kada posljednji uđe na njih, ona će se zatvoriti i na njih više niko neće ući. Mi smo u prilici da skupa osjećamo blagodat užitka života u ibadetu, u pokornosti uzvišenom Allahu, i zato je važno da evo i ovaj večerašnji skup koji je na tako lijep način okupio ljude iz čitave Bosne i Hercegovine i koliko znam da i iz regije, iz okolnih država nam dolaze gosti da bi prisustvovali ovom iftaru u Novom Travniku, doista je ovo lijepa prilika. I prošle godine kada je tek imenovan za muftiju Travničkog, dr. Ahmed Efendija Adelović je došao i bio na ovom iftaru, a ove godine zbog obaveza je spriječen, pa vam prenosim njegove iskrene selame i dove da Allahu kabuli naše ibadete u ovom mubarek mjesecu, i prenosim vam njegove iskrene selame da ovakva vrsta okupljanja bude ustrajnost u onome što je hajr, a zasigurno da mi kao muslimani trebamo se truditi da i organizacijski i kroz ove susrete svake godine, iz godine u godinu, nastojimo da osmislimo kako i na koji način da se i ovo vrijeme koje evo skupa provedemo na što bolji način iskoristi. Kada je Omer radijallahu anhu čuo jednog čovjeka da moli Allaha: "Allahumme dž'alni min ibadikel qalil", Allahu moj, učini me od tvojih malobrojnih robova, Omer radijallahu anhu se začudio pa kaže: "O ti, kakva ti je to dova? Šta to učiš?" A čovjek mu kaže: "O vladaru pravovjerni, u Kur'anu uzvišeni Allah kaže: "Wa qalilum min ibadiyash shakur", a malo robova mojih je zahvalni." I onda Omer radijallahu anhu kaže: "Teško tebi, Omere, svi su učeniji od tebe." "Allahumme dž'alni min ibadikel qalil", kaže: "Allahu moj, učini me od malobrojnih robova tvojih." Večera se mi u Novom Travniku osjećamo lijepo zato što nas, hvala Allahu, na jednom mjestu ima puno. Novotravnička ljepotica džamija je na Akšamu primila veći broj vjerovatno nego što ima i za Bajram. I sinošnji skup u organizaciji Međuse islamske zajednice Novi Travnik i načelnik općine Novi Travnik je bio prelijep skup. Dakle, iz godine u godinu se kroz mnoštvo onih koji se odazovu iftaru pokazuje da ljudi imaju potrebu i želju da ove tople ljetnje noći provedu skupa na otvorenom, da skupa iftare. Ali ono što je primijetno, većina ljudi je još uvijek nezahvalna. Jer u Kur'anu kaže uzvišeni u prevodu značenja ajeta, a većina njih ne zna, većina njih nije zahvalna. Većina, nažalost, još uvijek nije dovoljno svjesna značaja i vrijednosti i mubarek mjeseca Ramazana i posta i učenja Kur'ana, i da shvatimo da je Ramazan najbolja škola za odgoj. Draga braćo i cijenjene sestre, ova večerašnja noć više se nikada neće ponoviti do sudnjega dana. Onako kako smo se večeras okupili, više se nikada nećemo okupiti, jer ćemo već naredne godine biti stariji godinu dana i samo Allah zna ko će od nas dočekati narednu godinu.
Zato budimo svjesni da kada nam Allah podari zdravlja i života i prilike da dočekamo Mubarek Ramazan, nastojmo da njegove prelijepe dane i presvijetle noći provedemo u ibadetu. Da Ramazan doista bude najbolja škola. Da kroz učenje Kur'ana, kroz spominjanje uzvišenog Allaha, kroz traženje oprosta za grijehe, kroz iskreno kajanje, očistimo se od grijeha, jer je uzvišeni Allah iz milosti svoje dao nam 5 dnevnih namaza. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, 5 dnevnih namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazana, brišu ono što je između njih ukoliko se ostave veliki grijesi. Zato, braćo i sestre, radujmo se Allahovoj milosti i oprostu. Molim Allaha da spusti milost svoju na sve nas večeras. Da svi musafiri koji su prevalili kilometre da dođu do ovog mjesta, da im uzvišeni Allah upiše to u dobra djela. Da iskoriste večerašnju noć za dovu. Molimo Allaha da nagradi Hadži Zeru i njegovu ekipu koja se potrudila, evo ovako zdušno, da nas dočekaju i da nas ugoste i da pohizmete. Molim Allaha da im zato udijeli i podari nagradu, da ovi momci, ako Bog da, i svi oni koji su se trudili, da im Allah podari hajrli supružnike ako nisu oženjeni. Recite amin. Uvijek na ove dove čujemo glasno amin. Molim Allaha da doista ono što će za nas predstavljati hajr, dobro i na ovom i na budućem svijetu, da nam uzvišeni Allah podari. I molim stvoritelja nebesa i zemlje da kroz ovakve skupove svi mi se okoristimo, da inša Allahu ta'ala kao dobru ideju uzmemo i da ovaj hajr širimo gdje god je za to mogućnost, dakle i prilika. Molim Allaha uzvišnog da nam u Kabuli ibadete Mubarek mjeseca Ramazana, da nam primi naše dove, da nam oprosti grijehe naše i da nas sve milošću svojom uvede u dženneti Firdeus na vrata Rejan. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.